Sutra će u Skupštini grada Novog Sada biti prezentovani rezultati rada na izradi programa zaštite životne sredine. Cilj ovog projekta je identifikovanje izazova koji se susreću u oblasti zaštite životne sredine kao i pronalaženje najboljeg rješenja za lokalne ekološke probleme. Grad Novi Sad je na predlog gradske uprave za zaštitu životne sredine učestvovao u otvorenom pozivu stalne konferencije gradova i opština za pružanje stručne podrške i to jedinicama lokalne samouprave u strateškom planiranju i upravljanju financijama u okviru programa EU Exchange for i zajedno sa opštinama Novi Bečej i Kragujevac izabran za podršku u izradi programa na zaštiti životne sredine. Uporedu sa ovim gradska uprava vodi projekat Interbalkanska mreža lokalnih vlasti u oblasti životne sredine, koji je rezultat potpisanog memoranduma o razumevanju o međubalkanskoj saradnji u oblasti zaštite životne sredine između Novog Sada i Asocijacije za zaštitu životne sredine grada Atine i Pireja.